Saz i sevdalinka koji najbolje idu jedno uz drugo povezuju ljude ne samo u Bosni i Hercegovini nego i šire. Muzika je univerzalni jezik koji povezuje milijarde ljudi širom svijeta. Bez obzira na jezičku barijeru, osjećanja uz muziku su jednaka za sve. Za muziku su potrebni srce i duše koji su izrazito važni za saz i sevdalinku. Upravo istog razloga važno je očuvati i saz i sevdalinku. To godinama rade sazlije iz udruženja Avdo Vrabac iz Tuzle, koji su i ove godine upriličili godišnji koncert, treći po redu. U Tuzlanskom kantonu ima najviše sazlija, izuzetno dobri sazlija, izuzetno dobri majstora koji prave sazove. I to je naše bogatstvo. Isto kao što je naše bogatstvo to što smo mi multietničko udruženje, gdje imamo našeg Rajka Simeunovića, Zorana Marjanovića, Slobodana Popova, to je naše bogatstvo i šta da vam kažem, samo je na nama da što bolje prezentujemo saz kao instrument. Ove godine na godišnjem koncertu u Tuzli prisustvovali su između ostalih i gosti iz Bihaća. Aljo Halilović i Husnija Malkoč čuvari su saza i sevdalinke u ovom bosansko-hercegovačkom gradu. U okviru kulturničkog društva mi njegujemo tamburašku muziku, sazlijsku muziku i sevdalinku, naravno, kroz sve te vidove muzike. Prošle godine smo organizovali večer saza u Bihaću po prvi i jedini put do sada i pozvali smo sve sazlije što funkcioniraju u našoj državi. Odazvali su nam se samo udruženje sazlija Avdo Vrabac iz Tuzle i ova posjeta naša onda je uzvratna. Tako da mi na neki način moramo se družiti da bi saz opstao. Tradiciju njeguju i čuvaju članovi konjičkog kluba Djeca Vjetra koji su na ovogodišnji koncert u Tuzli došli iz Brčkog. Oni su se predstavili u narodnim nošnjama. Svojim su dolaskom željeli dati podršku sazlijama iz Tuzle. Ja sam uzgajivač rasnih konja, jedan prepoznatljiv širom Bosne i Hercegovine. Gajim tu našu bošnjansku tradiciju i čuvam Ajvatovicu, dan brigade, Bužim, krajina, po Bosni širom, to je moja. Stvarno žao mi je da ne znam sad svirat, ali sam njihova podrška, volim, to je naš dobar, lijep instrument. Čak jedan sazlija poklonio meni jednu prelijepu pjesmu, Kočije, starog Aziji, Zage i kraj Brčkog prođu, svakom je su drage. Volim taj saz, nažalost ne znam svirat, ali zato imam pravo da volim bošnjačku tradiciju i da gajim baštinim. Iako spada u narodne instrumente, saz danas ne zauzima mjesto koje mu pripada. Saz i sevdalinka danas koliko toliko žive među starijom populacijom, ali koncertom udruženje sazlije Avdo Vrabac želi probuditi svijest i ljubav prema ovom instrumentu i kod mladih osoba. Kažu da su im bolna tačka upravo mladi koji zbog naleta savremenih instrumenata i muzike ne žele osjetiti bliskost s našim tradicionalnim instrumentom.